Zvezdin put ka europskom takmičenju do sada, za razliku od prethodnih godina, izgleda mnogo manje naporniji, stabilniji i slobodno se može reći normalniji. Ali da ipak bude trnovit, pobrinuo se neko sa idealnim imenom za to, pobrinuo se Spartak iz Trnave. Gosti iz Slovačke su sa stadiona Rajko Mitić poneli pozitivan rezultat jer su na najvećem srpskom stadionu odigrali nerešeno sa 1-1, to jest uradili najbitnije, postigli gol u gostima. Zvezda još uvijek nema razloga da očajava jer je dovela sebe u situaciju da je jedna pobjeda bilo koje vrste protiv Spartaka iz Trnave vodi u playoff fazu kvalifikacije za Ligu šampiona, odnosno direktno u grupnu fazu Ligi Evrope. Crveno-beli se nisu proslavili u Beogradu. Utisak je da je uloga favorita u mnogome promenila srpskog predstavnika i igru na tom meču. U sve to gotovo pun stadion stvorio je dodatan pritisak na obe ekipe, ali se Spartak dobro u tome snašao. Zvezda imala i kadrovskih problema koji su iziskivali dve ili tri promjene sistema igranja, ali mišljenje je da i u toj utakmici, kad god su malo jače pritisli protivnika na njihovoj polovini i kad su dolazili do svoje prepoznatljive igre, da su bili bolji od Spartaka. Trnava je igrala veoma disciplinovano, lukavo i jednostavno i zaista pokazala primjer kako treba igrati protiv Zvezde i na njenom primjeru bi trebali da uče svi timovi Super Lige Srbije, jer način na koji je igrao Spartak jeste pravi lek kako igrati protiv favorizovanog protivnika. Visokim, ne mnogo, ali visokim presingom na defanzivice Zvezde, crveno-beli su izgubili na kreaciji iz zadnje linije, koja je bila primorana na drugačije rješenja, a često na ispucavanje lopte. Tako se dobilo na tome da zadnji vezni igrači sredine terena moraju mnogo više da se vrate po loptu i oni je generišu napred. Tu se gubilo mnogo prostora koji su kasnije morali da nadoknađuju Ben, Radonjić i Besilio, dok se Stojiljković nije snalazio u čuvanju tih dugih lopti koje su ka njemu bile upućene. Kasnije isti slučaj bio i sa Milićem, a potom i sa Srnićem. Ipak postoji odgovor za takvu zamisao Spartaka, koji jeste dobra ekipa u kontranapadima i kratkim pasovima, a to je upravo isto uraditi protiv njih, što je Zvezda na momente pokazala u Beogradu i što će morati da pokaže u Trnavi. Problem i glavna nedoumica jeste pozicija napadača. Dve stvari su sigurne, a to je da na toj poziciji neće biti najnovijeg pojačanja Jonatana Kafua, kao ni Nemanja Milića koji nije otputovao sa ekipom zbog povrede. Milan Pavkov je u prošlom ligaškom meču odigrao veoma dobro i postigao dva gola, ali pitanje je koliko je spreman da odgovori izazovu u Evropi i koliko u njega Milojević može da ima poverenje u ovom trenutku. Benu nije strana opcija napadača, ali njegovi fizički nedostaci predstavljaju problem u tome da se naškodi Trnavi. Moje lično mišljenje je da ukoliko bude spreman, Stojiljković treba da počne meč i da igra bez pritiska. Također da odradi nekih mnogo sitnih stvari i zadataka koje će pomoći Zvezdi, a možda i njemu u postizanju pogotka. Za sve nestrpljive navijače koji od njega očekuju kišu golova, treba poručiti da centarfor ima mnogo više zaduženja od toga u kojima može doneti prevagu ekipi. A ako ne vjerujete u to, onda ne znate da je Francuska postala prvak svijeta sa napadačem koji nije imao šut u okvir gola, ali upravo radio dosta drugih bitnih stvari. Dobra stvar za Zvezdu je svakako svež tim, pošto su gotovo svi igrači odigrali minimalan broj minuta u domaćem prvenstvu, pa to neće biti dodatna prepreka. Druga stvar koja bode oči jeste mišljenje da je Spartak iz Trnave jedna osrednja ekipa koja se lako treba pobediti, što stvarno nije slučaj. Oni jesu sporije krenuli u domaćem prvenstvu, oni su u četiri utakmice osvojili svega 4 boda, ali su karte na početku sezone bacili na Evropu, svjesni rizika u domaćem prvenstvu. Tome se pridodaje i eliminisanje jednog redovnog učesnika u Evropi, ekipe Legije i povoljan rezultat iz prvog meča, pa jednostavno ne sme biti slučaj razmišljanja da zato što ste bolji možete i lako da ih pobedite. Zvezda jeste svakako po kvalitetu bolje od Trnave, ali će morati na terenu to da potvrdi. Utakmica u kojoj ukoliko pobedite idete direktno u Ligu Evrope, a vodi vas korak bliže Ligi šampiona, svakako je utakmica sezone za sada i u nju morate ući maksimalno fokusirani i spremni. Treba napomenuti da je teren Spartaka u lošem stanju, mnogo lošijem od očekivanog, pa se mora uzeti u obzir i taj faktor. Ovo je utakmica koju morate da pobedite bez ikakvog provlačenja, sreće, kalkulacije ili nečeg desetog i nadamo se da će takav slučaj i biti. Želimo svu sreću srpskom predstavniku u Trnavi protiv Spartaka i nadamo se najboljem mogućem rezultatu i plasmanu u narednu rundu. To je bilo to što se tiče ove najave, pišite u komentarima svoje mišljenje i predikcije za ovaj meč, ne zaboravite ostavite like i da se prijavite na kanal, pa do narednog puta, pozdravlja vas Stefan Pavićević.